sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. 48-godišnji VP iz Beograda, vlasnik kompanije koja se bavi proizvodnjom instrumenta i autopilota za avione, najmlađa je žrtva koronavirusa u Srbiji. Iza njega je ostalo četvoro dece. Ovaj biznismen oboleo je nakon što je 11. marta prisustvovao proslavi 70 godina fabrike namenske industrije Igman u Konjicu u Bosni i Hercegovini. Na proslavi je prisustvovalo više od 200 najeminentnijih ličnosti iz tog dela Bosne, ali i još jedan srpski državljanin, direktor fabrike iz naše unutrašnjosti, koji u tom trenutku već bio zaražen, što je nažalost saznao tek kasnije. Na proslavi je pevala poznata pevačica Hanka Paldun. VP, vlasnik kompanije iz Beograda, preminuo je 26. marta, a kako se nezvanično saznaje, patio je od astme i gojaznosti, što je otežavalo njegovu borbu sa virusom. Nažalost, on nije jedini koji izgubio bitku za život nakon proslave u Konjicu. Preminuo je i vozač direktora Igmana, koji je i sam bio hospitalizovan zbog pogoršanja opšteg stanja. Za sad je zaraza potvrđena kod 22 ljudi koji su prisustvovali ovoj proslavi ili bili u bliskom kontaktu sa nekim od zvanica.